Šibe znak, Milošević, prema Aleksića. Krstić, dobar pas Krstića. Dobar pas Krstića, Lukić. Prilika za Osmana, ima li gola? Nema. Prilika za domaćine u kontri. Ilić. Ispred Ilića, Aleksić Ilić. I visoko je šutirao Žakula. Neprecizno. Zagradio Liščević. Drži lopta Jorkoviću. Ilić Jorković, brzo na Dioković, dupli pas. Gogić, ima li gola? Neverovatno. Na svu sreću tu je Liščević, Liščević. Ima li prilike sada da zatraja da izjednači? Nema. Šutirao je Gogić.